Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa ambasadorom Japana u Srbiji Đuichi Takaharom, a u razgovoru je ocenjeno da su odnosi dve zemlje na visokom nivou i da raste interes japanskih privrednika za ulaganja u Srbiji. Takahara je premijerku izvestio o završetku izgradnje fabrike japanskog proizvođača kablova za automobilsku industriju Yazaki u Šapcu, u kojoj je već zaposleno 300 radnika. Najavio je da se očekuje zaposlenje za još 700 radnika iz Srbije, saopštila je vladina kancelarija za saradnju s medijima. Pokrajinska vlada je na sednici usvojila izveštaj o izvršenju budžeta Vojvodine u prvoj polovini 2017. godine, koji je pokazao da je ostvaren budžetski suficit u iznosu od 3,9 milijardi dinara. U prvom polugodištu u pokrajinskom budžetu ostvareni su tekući prihodi i primanja sa prenetim sredstvima iz ranijih godina u iznosu od 57,38% od plana, dok su rashodi i izdaci dostigli 42,71% od planiranih. Ukupno projektovan obim budžeta za ovu godinu 30. juna je iznosio 63,6 milijardi dinara. Iz vlade su naveli da je suficit karakterističan za prvu polovinu budžetske godine kada se praktično sprovode aktivnosti koje prethode izvršenju budžeta. Dodaje se da su u toku konkursi, javni pozivi i postupci javnih nabavki, čija realizacija će biti okončena do kraja godine. Na sednici je doneto i rešenje da iz tekuće budžetske rezerve bude izdvojeno 20,8 miliona dinara za Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine. Svaka druga žena u Srbiji trpi nasilje, a svaka treća fizičko nasilje, kaže predsjednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović i dodaje da je nasilje nad ženama društveni problem. Ona očekuje da će Srbija ubrzo dobiti nacionalni SOS telefon, panik tastere u centrima za socijalni rad, da će poboljšati koordinaciju ne samo unutar državnih institucija, policija, centri za socijalni rad, tužilaštvo, već i između civilnog i državnog sektora. U Staropazovačkoj opštini posljednjih nekoliko godina evidentiran je porast dece koja su doživjela neki oblik zanemarivanja. U prilog tome ide podatak Centra za socijalni rad prema kojem se godišnje u proseku od petoro do desetoro dece iz tog razloga izmesti iz bioloških porodica. U službi za decu i mlade Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi ističu da se sa multiproblemskim porodicama intenzivno radi kako bi roditelji koji zanemaruju svoju decu stekli, unapredili i ojačali kompetencije za obavljanje roditeljske funkcije. Ukoliko se ne napravi pomak, deca svoj krov nad glavom najčešće potraže u hraniteljskim porodicama. Pravne mere koje sprovodi ova ustanova kada je u pitanju zanemarivanje dece odnose se na preventivni i korektivni nadzor nad vršenjem roditeljskog prava, delimično ili potpuno lišenje roditeljskog prava u slučaju zloupotrebe istih ili grubog zanemarivanja dužnosti, starateljstvo ili usvojenje. Kuća narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi nalazi se pod zaštitom države kao spomenik kulture. 70. godina je u ovom objektu bila otvorena jedna postavka koja stoji i danas, a turistička organizacija opštine Stara Pazova želi da izvrši rekonstrukciju. Neće biti prenamene objekta, već je cilj da kuća postane deo turističke ponude, pošto predstavlja kulturno-istorijsko nasljeđe ovog mesta. Prednja soba je uređena u etno stilu kao stajaća slovačka soba, a u drugoj prostoriji se nalazi postavka sa eksponatima vezanim za život Janka Čmelika i njegovo učešće u narodno-oslobodilačkoj borbi. Pored glavne zgrade nalazi se i pomoćna, u kojoj će jedna prostorija biti uređena kao starinska kuhinja, dok se u drugoj planira suvenirnica. Turistička organizacija opštine Stara Pazova uređuje objekat u saradnji sa opštinskim odborom Stubnora, mesnim odborom Matice Slovačke, crkvom i društvom Čmelik, kada je u pitanju prikupljanje etnoeksponata, ali i istorijskih dokumenata. U letnjem periodu često dolazi do nestašica krvi i iz Instituta za transfuziju krvi pozivaju dobrovoljne davaoce da daju krv zbog nestašica pojedinih krvnih grupa. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće sutra. Transfuziomobil će se nalaziti ispred zgrade opštine od 8 do 14 časova.
A u vestima još jedna servisna informacija, obaveštavaju se potrošači električne energije da će se zbog elektromontažnih radova u naselju Belegiš planiranih za četvrtak 27. jul vršiti obustave isporuke električne energije kada će u periodu od 8:30 do 13 časova sa mreže biti isključeno celo naselje. U slučaju loših vremenskih uslova najavljeni radovi se odlažu. U četvrtak prijatno uz promenljivu oblačnost sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura oko 15, najviša dnevna do 25 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz nas. Doviđenja.